Mi smo izvukli podatke za područje Subotica, naše distributivno područje, i konstatovali smo da smo u 2013. u decembru mesecu manje gasa isporučili nego što smo isporučili u istom tom mesecu u 2012. 2010. 2009. ili 2008. Jedino što smo više isporučili nego 2011. 2011. je decembar mnogo bio topliji. Iz ovoga proizilazi da smo isporučili 1.599.567 kubnih metara gasa i adekvatno toj smanjenoj količini konstatujemo da su računi za decembar mesec u Subotici za isporučeni gas manji nego 2012. ili, da kažem, 2010. i svih ovih godina što sam napomenuo. Drugim rečima, potrošnja je na neki način u skladu sa našim očekivanja. Bilo je nekih pritužbi na kvalitet gasa. Izvršili smo kontrolu kvaliteta gasa koji je isporučen u ovoj godini, odnosno u godini 2013. i konstatovali smo da je uvek kvalitet gasa iznad 34.000 kilođula po kubnom metru. Konkretno u decembru mesecu je iznosio 34.618, a ugovorena vrednost je 33.338, to znači da nekih 800 kilođula je pun kvalitetniji nego što je ugovoren. I taj, da kažem, tako kvalitetan gas se provlači kroz ceo vremenski period u prošloj godini. Znači, Subotica kao potrošačko područje je konstantno dobijala vrlo kvalitetan gas i nema nikakvog domaćeg gasa koji do nas stiže, izvorišta u Srbiji se nalaze niže i najverovatnije oni u Kikindi, Zrenjaninu, Novom Sadu imaju problema sa kvalitetom, ali Subotica nema. Sa druge strane, izvukli smo i temperature. Kako su se kretale temperature, prosečne temperature u svim mesecima od 2009. do 2014. i konstatovali smo da je temperatura u decembru mesecu kod nas plus 1,6 stepeni, a primjera radi da je bila u 2010. godini minus 0,2, a prošle godine je bila plus 0,3. Drugim rečima, decembar mesec u 2013. godini je topliji nego decembar mesec u 2012. A adekvatno tome je i potrošnja gasa, pošto je bio topli mesec, pala u odnosu na prošlu godinu. Bilo je pritužbi naših potrošača da relativno kasno dobije račune za isporučeni gas u toku meseca. Moram reći da se promenio način dostave računa. Mi smo u prethodnoj godini, u 2013. godini, u većem delu godine imali očitavanje od stranih naših ovlašćenih, da kažem, radnika i dostavu smo vršili putem tih radnika. Tako da smo bili u situaciji da smo mogli račune nakon očitavanja obrade podataka i račune dostaviti najkasnije do 8. u mesecu. Sada je situacija takva da smo u obavezi da dostavu računa vršimo preko pošte i ta procedura je nešto malo duža. Znači, očita se, nakon tog očitanja sumiraju se podaci, ti podaci se dostavljaju u poštu, pošta štampa, stavljaju poštu i raznosi. Tako da je očito da se računi sada dostavlje građanima od 15. pa da kažem do 18. u mesecu. Tu ima određeno pomeranje, u odnosu ima onaj naš prethodni ustaljeni način dostave računa i to je, tako da, objektivno okolnost, nemamo više pravo sami da dostavljamo računa.